Iako se godinama na sva zvona priča o borbi protiv korupcije, pravih rezultata nema pa nema. Konkretni učinci antikorupcijskih mjera su još uvijek nedovoljni. Zbog toga je zainteresovana javnost očekuje da od svih ovih institucija dobije mjerljive i konkretne rezultate. Od niske do visoke korupcije, odgovornost za izostanak borbe zna se gdje je. Smatram da glavna odgovornost za borbu protiv korupcije leži na vladi. Vlada je ta koja je odabrana od strane naroda da sprovodi dobru vladavinu, da dobro upravlja državom. U teoriji smo dobri, upozoravaju iz Mansa, ali smo loši u primjeni. Krivični zakonik, čitav jedan set zakona smo do sada imali na mjestu i u funkciji, danas su u funkciji, tako da je postojalo sasvim dovoljno prostora da borba protiv korupcije već sada daje rezultate. Međutim, ono što je specifikum Crne Gore jeste da smo mi uvijek radije išli na implementaciju reformi na papiru. Iz tužilaštva napominju da su uspostavili saradnju sa nevladinim organizacijama i građanima, a da moraju još bolju sa medijima. Značaj istraživačkog novinarstva kao funkcionalnog demokratskog alata ima nesumnjivo visoke vrijednosti i značaj za sve aktere jednog društva. Javnost mora biti u mogućnosti da putem medija bude informisanja o aktivnostima pravosudnih organa, radi čega novinari moraju imati mogućnost da slobodno izvještavaju i komentarišu funkcionisanje pravosudnog sistema. Stručnjaci upozoravaju da svima mora biti jasno da korupcija blokira razvoj društva i dodatno slabi već oslabljenu ekonomiju. U Crnoj Gori korupcija ostaje problem u brojnim oblastima. U urbanizmu, privatizaciji, javnoj upravi, zdravstvu, obrazovanju, javnim nabavkama. Problem ostaje nedostatak političke volje. Dolaskom novog tužioca postoje neki nagovještaji da bi se nešto moglo značajnije primijeniti. Već neki konkretni rezultati jesu tu. Međutim, za stvarnu borbu protiv korupcije će biti potrebna puno veća politička volja u prvom redu kada je u pitanju specijalno tužilaštvo i kada je u pitanju procesiranja onih slučajeva koji vode do samog vrha vlasti, koji nisu alimentirani određenim političkim manipulacijama ili određenom granicom do koje specijalni tužilac može da ide. Jedan od problema je i nepovjerenje, jer većina građana i dalje ne vjeruje policiji i tužilaštvu da će primiti njihovu prijavu i uraditi nešto. Brojke pokazuju da Mans godišnje podnese više krivičnih prijava za korupciju i organizovani kriminal nego kompletna uprava policije. A kada je riječ o prijavama građana, godišnje dobiju od 500 do 700 prijava korupcije. Više nego sve institucije kod kojih se može prijaviti korupcija zajedno.